Dobar dan, ja sam Nina Bošković. Prvi je dan jula, teme kojima ulazimo u ovaj topli mjesec ističemo u nastavku. 17. jula Podgorički mundijal, trofej Podgorice i ove godine ima humanitarnu misiju. Dubioza kolektiv, Voyage, Nipple People, Zdravko Čolić. Zbog koga vi dolazite na ovogodišnji Montenegro Beer Fest na Cetinju? Super Wine Luštica okupio preko 30 domaćih i regionalnih vinskih izlagača. U prvim minutima dnevni žurnal u informativnom studiju je koleginica Jasna Radulović. Jasna, šta je obilježilo današnji dan? Nina, danas je najinteresantnije bilo u parlamentu. Slijede najvažnije informacije do 17 sati. Premijerski sat u okviru kojeg je predsjednik vlade Milojko Spajić trebalo da odgovara na pitanja poslanika nije održan. Poslanički klub Demokratske partije socijalista onemogućio je Spajiću da govori, te blokirao govornicu u znak protesta, jer, kako su rekli, premijer ne poštuje ni parlament ni građane i na premijerski sat dolazi onda kada to njemu odgovara. Predsjednik Skupštine Andrije Mandić prekinuo je sjednicu i najavio da će novi premijerski sat po dogovoru biti održan 19. jula. Nećete održati premijerski sat ovdje. Što? Neće biti nikakvog rušenja, čupanja mikrofona i lomljenja, ali ovo je naš protest da se konačno podvuče crta i linija neodgovornosti, obmana, laganja građana Crne Gore. Dakle, to više nećete raditi ovdje, pa ćete doći drugi put kad vas parlament pozove. Želim da zaključim ovu sjednicu. Nastavit ćemo s novim premijerskim satom i da vas obavijestim, pošto želim da budem tolerantan, ovo je bilo ovaj put, nažalost, nekada kada je Demokratska partija bila većina u ovom parlamentu, nije imala razumijevanje za nekadašnji Demokratski front i ne želim da se ovo završi sa tim što ću ja zvati obezbeđenje da udaljava poslanike Demokratske partije socijalista i da kažem da Crna Gora podjednako poštuje i parlamentarnu većinu i opoziciju i da opozicija može da utiče na odluke u Crnoj Gori. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić kazao je da nema informaciju zašto je odložena posjeta predsjednika Evropskog savjeta Charles Michela Crnoj Gori. Poslanik Demokratske partije socijalista Andrija Nikolić pitao je Mandića da li su tačni navodi pojedinih medija da je razlog odlaganja nedavno usvajanja rezolucije o Jasenovcu. I poslanici URE ranije danas organizovali su presu kome su naveli da je odluka predsjednika Evropskog savjeta da otkaže posjetu politička. Mandić je kazao da su neke informacije o otkazivanju posjete plasirali određeni mediji kao nezvanična saznanja, te da je najbolji odgovor ipak ima predsjednik Jako Milatović. Sve najbolje želimo gospodinu Charlesu Michelu. Ja sam se sastajao sa njim. On je prijatelj Crne Gore. On je jedan od onih ljudi koji je mnogo pomogao da dobijemo pozitivni IBAR. I ne bih ulazio u neke detalje koji mogu da budu, ne isključujem, ali mogu da budu samo špekulacije određenih medija. Sačekajmo da čujemo kada predsjednik Crne Gore bude u Briselu, pa ćemo dobiti odgovor. Sve vrste goriva od ponoći će poskupiti 4 do 5 centi, saopšteno iz Ministarstva energetike i rudarstva. Eurosuper 95 i 98 poskupit će po 4 centa i u narednih 15 dana koštaće euro 55 centi, odnosno euro 59 centi. Cijena eurodizela će biti veća 5 centi, pa će naredne dvije sedmice iznositi euro 45 centi. Za 5 centi će poskupiti lož ulje i koštaće euro 41 cent. Ove cijene važit će do 17. jula. Dva suđenja Dušku Kneževiću odložena su danas na zahtjev odbrane zbog njegovog lošeg zdravstvenog stanja. Sudiji Amiru Đokaju predat je izvještaj zatvorskog ljekara u kojem je navedeno da je Knežević pod jakom terapijom koja mu između ostalog utiče na koncentraciju. Odbrana tvrdi da se dešavaju stvari suprotne od onoga što je dogovoreno pred sudom u Londonu, te da su oni koji su zastupali Crnu Goru pred ovim sudom garantovali da će se Knežević braniti sa slobode. Duško Knežević je rekao da se dešavaju stvari
koje su suprotne od onoga što su advokati koji su zastupali Crnu Goru pred sudovima u Velikoj Britaniji obećali, a to je da će imati uslove koje ima u Velikoj Britaniji, odnosno da će se braniti sa slobode, a ispostavlja se da se stvari odvijaju drugačije. U prvih pet mjeseci ove godine ostvaren je suficit budžeta od preko 33 miliona eura, što je za oko 174 miliona bolji rezultat od plana za posmatrani period. Navodi se u izvještaju o izvršenju budžeta za period januar-maj ove godine, koji je objavilo Ministarstvo financija. Prihodi budžeta za pet mjeseci u odnosu na isti period 2023. godine veći su za 174,5 miliona eura ili 19,2%, navodi se u saopštenju Ministarstva. Ukupna vrijednost sindikalne potrošačke korpe za drugi kvartal iznosi 1870 eura i u poređenju sa prethodnim manja je 30 eura, pokazalo istraživanje Unije slobodnih sindikata. Razlog su manji računi za struju i akcije limitirane cijene. Iz Unije navode da se potrošnja građana ne poklapa sa njihovim primanjima jer od svojih plata ne mogu da priušte sindikalnu potrošačku korpu, odnosno pristojan život, zbog čega su mnogi prinuđeni da rade dva ili više poslova. Naime, oko 22% ispitanika koji su tada uzeli učešće u anketi se izjasnilo da na mjesečnom nivou, na nivou domaćinstva, primaju oko 1500 ili nešto preko tog iznosa, tako da je jasno da je mali broj onih u Crnoj Gori koji mogu da priušte sindikalnu potrošačku korpu, odnosno koji mogu da zadovolje neki minimum uslova za dostojanstven život. Evropsko prvenstvo se nastavlja utakmicama osmine finala. Možda i najveći derbi igraju Francuska i Belgija od 18 sati. Obje selekcije nisu pokazale previše u dosadašnjem dijelu takmičenja, pa se zato sastaju već u osmini finala. Od 21 sat čeka nas duel Portugal-Slovenija. U Crnoj Gori u utorak oblačno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Očekuju se i obilnije padavine i grmljavinske oluje i nepogode. Jutarnja temperatura od 13, maksimalna dnevna do 28 stepeni. Pratili ste dnevni žurnal. Ponovo smo sa vama od 19 sati, a vi ostanite uz 60 minuta. Bila je to koleginica Jasna Radulović u dnevnom žurnalu. Sinoć je završen prvi Kolašin Open Fest. Kako je startovao novi turistički festival u ovoj opštini na sjeveru zemlje, pogledajmo u prilogu. Jedinstveni turistički festival Kolašin Open Fest, koji je opština Kolašin organizovala u okviru projekta Turizam za budućnost, svečano je zatvoren koncertom regionalne muzičke zvijezde Edite Aradinović, koja je svoje utiske podijelila nekoliko minuta prije samog koncerta. Nikad nemam očekivanja, nemam pojma. Samo da bude lepo i da se lepo zabavimo, da bude dobra energija. Vidim da je strava društvo, svi su raspolaženi, tako da jedva čekam. Osim Edite, na trgu u okviru Kolašin Open Festa nastupila i legendarna rock grupa Van Gogh. Drago mi je da smo gosti ovog turističkog festivala, Open House festivala, koji promoviše turistički potencijal Kolašina. Jako je lep dan bio danas. Nikada sad nismo svirali u Kolašinu i drago mi je da smo tu. Nadam se da će ljudi uživati u pesmama sa naših prethodnih albuma i u nekim novim pesmama. Osim sjajnih večernjih koncerata, Kolašin Open Fest je u svom prvom izdanju posjetiocima ponudio niz zanimljivih aktivnosti kao što su planinarenje, biciklizam, penjanje po stijenama, degustacija tradicionalne hrane, zipline, avanturistički park, ali i umjetničko slikanje. Ovaj prvi Kolašin Open Fest, to je festival aktivnog turizma koji je organizovala opština Kolašin kroz projekat prekogranične saradnje Turizam za budućnost, je nešto što je, ajde da kažem, udarilo pečat ovoj ljetnjoj sezoni sada. Veoma smo zadovoljni kako su protekle sve aktivnosti, također smo zadovoljni sa muzičkim nastupima na trgu i nadamo se da će ovo postati brend ne samo za Kolašin, nego za kompletnu Crnu Goru. Ipak, ovo je samo početak jer bogat sadržaj tokom ljetnje sezone uveliko je spreman. Tako da ćemo imati za sve one ljude koje zanima
i muzika, i kultura, i sport, za svakoga ima po nešto. Imaćemo i u glavnoj ulici svakog vikenda svirke. Ono što bih ja željela da istaknem jeste jedna novina. Od jutra, to jest od 1. jula, kreće besplatan prevoz do Nacionalnog parka Biogradska gora. I ovim putem sada želim da se zahvalim svim učesnicima koji su omogućili da se ostvari ova ideja. Trenutno se u Kolašinu održava i 10. košarkaški kamp, a otvoren je i 15. međunarodni golmanski kamp. Nakon toga, u periodu od 10. do 28. jula kreće tango kamp, 3. i 4. avgusta počinje Bjelasica trail, a od 17. do 20. avgusta organizuje se Međunarodni festival alternativnog teatra Korifej. Do kraja nas očekuje još muzičkih priča. Među sagovornicima prve bila je i Nataša Bekvalac. Do festivala za sva čula Montenegro Beer Festa ostalo je nešto više od 3 sedmice. Mnoge će 26. i 27. jula na Cetinje dovesti raznovrstan muzički, ali i pivski program. Promo kampanja je i više nego aktivna, a prva je medijski prijatelj 4. izdanja događaja koji se održava na gradskom poligonu u Prijestolnici. Stoga smo u okviru prve julske emisije pozvali Nevenu Jovanović, njihovog PR-a, kako bi podsjetili na važne informacije kao i line-up. Nevena, dobar dan i dobrodošla opet kod nas. Dobar dan i hvala vam na pozivu i hvala što podržavate naš festival. Pa možda da krenemo od ove promo priče. Vi ste već u drugoj polovini aprila krenuli sa prodajom ulaznica i sa najavom 4. izdanja Montenegro Beer Festa. Juče ste zapravo zaokružili još jedan promo ciklus u saradnji sa Volkanom i Vezuvom, je li tako? Šta nam možeš reći o ulaznicama, kako se prodaju karte, koje su to benefiti? Šta bi u prvom redu naglasila? Da, prodaja je počela još 20. aprila i ovo je prvi festival u kom mi zapravo prodajemo karte, što je nekako bilo na početku teško predstaviti ljudima, ali kasnije kada je predstavljen line-up takav kakav je ove godine, prodaja je zaista krenula onako da ide mnogo brže nego što smo mi očekivali, mnogo bolje nego što smo očekivali. No što sada po trenutnim projekcijama možemo reći jeste da će karte biti rasprodati mnogo prije festivala, što je u jednu ruku dobro, ali u drugu ruku mi zaista želimo da pružimo priliku svima da uživaju u ovogodišnjem Montenegro Beer Festu. Upravo tako sa našim generalnim sponzorom, kompanijom Vezuv, odnosno Volcano Betom, imali smo sada i promo akciju, to je bilo 25% popusta ukoliko unese njihov promo kod, ali ovo nije bila prva promo akcija. Dakle, mi smo imali i prije i za 21. maj i prije toga su cijene bile drugačije, tako da i ove cijene neće trajati još dugo i ono što ja preporučujem svima jeste da svoje ulaznice za 4. Montenegro Beer Fest kupe što prije. To mogu raditi putem geekstick.me platforme ili na bilo kom tobako espres prodajnom mjestu. Možda su najdovitljivije postupili oni koji su uhvatili taj prvi talas promo karata koje su uključivali besplatnu konzumaciju, ali moramo naglasiti pametnu i obzirnu konzumaciju piva. U samom nazivu festivala je Montenegro Beer Fest, dakle široka ponuda piva. To mogu i da potvrdim jer sam bila na jednom izdanju. Dakle, i kraft pivarije, dakle široka je jedna ponuda. Koliko ljudi dolazi prvenstveno zbog toga, a koliko zbog zvijezda? Šta ti se čini? Vi ste spomenuli da smo u kampanji baš dugo i mi jesmo u kampanji baš dugo. Ja uvijek ponavljam da te karte donose neograničenu konzumaciju svih vrsta kraft industrijskih piva. I da je to više kao sad je već prešlo u neku šalu da ljudi to toliko ponavljaju jer smo zaista svuda i sa reklamama i na društvenim mrežama i u medijima. Tako da da, ponovo ponavljam. Dakle, uz kupovinu karte i sada, to nije promo akcija, već karte sa sobom donosi neograničenu konzumaciju. I tu su također i bezalkoholna pića za sve one koji ne konzumiraju alkohol. Ali ko dolazi na Montenegro Beer Fest zbog piva, pretpostavljam većina,
Ali ovogodišnji line-up je takav da vjerujem i da oni koji piju pivo i koji ne piju zaista žele da slušaju zvijezde koje nastupaju ove godine, ali tu će biti različite vrste. Kao što sam prije spomenula svih i kraft i industrijskih piva, bit će i bogata gastronomska ponuda, tako da niko neće ostati ni gladan ni žedan i vjerujemo da nikom neće biti dosadno. Makar i zbog sveukupne atmosfere, znam da onaj prostor može da primi dosta ljudi, dosta je akustično, pogodno za ovakvu priliku. Dakle, 26. i 27. jul, to je nekih još 25 dana otprilike, da podsjetimo ko sve dolazi i kako ste zapravo planirali repertoar, sa kim ćete, da li ste možda neku saradnju već uspostavili i prethodne godine po završetku trećeg Beer Fest? Mi smo imali, a to svi mogu i da vide, na našoj Instagram stranici smo pitali ljude koji su to izvođači koje ne žele da čuju ove godine. I da smo nekako pokušavali zaista da dođemo do tih ljudi, jer ovo jeste festival za sve generacije i festival za sva čula, tako da to nije nešto koga mi želimo da pozovemo, već ono što ljudi žele da čuju. Da, odgovorite ukusno. I tako formirali ovogodišnji line-up. Kao što ste rekli, 26. i 27. jula na gradskom poligonu, odnosno nekog zove turistički parking na Cetinju. Festival sve tri večeri počinje u 8, međutim kapije se otvaraju u 7 časova. Tako da svi koji žele da zauzmu neko bolje mjesto da čuju izvođače mogu doći i u 7. Ovogodišnji festival otvorit će grupa Kerber. Dakle, prve večeri nastupit će nakon njih i Butch Cassidy, Tu i Dubio za kolektiv i popularni izvođač Voyage, koji nekako je pokazuje koliko smo pokušavali da okupimo zaista sve generacije, tako i ove mlađe. A već druge večeri nastupit će naš crnogorski izvođač Isak Šabanović i nakon njega naš specijalni gost i, ja bih rekla, možda najveća regionalna zvijezda, to je Zdravko Čolić. On će svoju sjajnu muziku izvoditi čak 2 sata za publiku na Cetinju, što vjerujemo da je onako... To je pravi poklon. Poseban poklon, da. Jeste. I nakon njega će nastupiti i festival će zatvoriti onako simbolično grupa Nipple People, koji će, vjerujemo, isto tako zatvoriti kako će trajati, tako ćemo zatvoriti festival. Pretpostavljam da neki među njima su prvi put na Cetinju, tako da će imati poseban entuzijazam, nadamo se, prilikom samog nastupa. Mi vjerujemo. I vi ste rekli da ste bili tako da znate kako je sjajna atmosfera tamo na Cetinju i kako zaista ljudi uživaju u toj muzici, koliko je to onako van svih ovih trenutnih dešavanja, koliko su festivali, pogotovo ovi festivali ovako za sva čula, koji okupljaju te različite izvođače koji pružaju ljudima tu neku vrhunsku energiju i tako i publika na Cetinju pruža i njima vrhunsku energiju. Tako da vjerujemo da crnogorska publika neće izvođačima ostati dužna. Da, doći će iz drugih gradova gosti i obradovat će se i, što bi popularno rekli, turistički poslanici, rezervacije smještaja, ko želi da ostane obje noći. Nevena, hvala na ovom razgovoru. Eto, da poručimo zainteresovanim gledalcima svakako da se interesuju oko karata dok su na vrijeme. Hvala. Prvo tako dok su na vrijeme, tu je geekstick.mail i to bako spred prodajno mjesto, tako da mi ih čekamo na Cetinju. Hvala. A novo poglavlje vinske elegancije počelo je na Luštici Bay. Naime, 11. izdanje najprefinjenijeg i najuzbudljivijeg vinskog događaja u jugoistočnoj Evropi, Super Wine, održano je u subotu u Marina Village u Luštice Bay kod Svetionika. Atraktivna lokacija i respektabilna lista izlagača doprinijeli su rekordnoj posjećenosti i uspjehu događaja na kom je bila i naša ekipa. Nakon 10 nezaboravnih izdanja posvećenih vinskoj eleganciji, Super Wine u svojoj 11. epizodi punom brzinom krenuo je u novu regatu. Nova decenija za najpoznatiji lifestyle događaj u regionu počinje sa sjajnim pogledom na horizont Jadrana sa ekskluzivne destinacije Luštice Bay kod Svetionika. Ove godine predstavila su se 34 izlagača. Posebno rado je činjenica što od ukupnog broja 50% ima potpis crnogorskih autohtonih sorti, a ostalo su poznata regionalna i mediteranska vina. Proizvodimo 3 sorte. Jedno je crno vino, Vranac Merlot. Drugo je Rosé Cabernet Sauvignon i treće je bijelo vino Chardonnay. Mi smo veoma zadovoljni jer smo posle više godina, ove godine prvi put na Brislavskom svetskom konkursu između 7.500 vina dobili zlatnu medalju za naš Chardonnay.
i jedini smo na Balkanu koji je dobio takvu medalju. Sve veći broj ovakvih događaja ukazuje na to da vinska kultura kod nas ide uzlaznom putanjom. Pa ja mislim da to ide velikom brzinom na gore i to i treba da bude tako, jer oba regiona, ceo region i Srbija i Crna Gora i to su sve, Kosovo, Makedonija, su sve teritorije fenomenalne za proizvodnju vina. I ove godine kao učesnik festivala predstavila se ženska vinarija 100 žena, koja je za svoja vina višestruko nagrađivana. Na Super Vajnu smo već treći put i jako smo zadovoljne. Publika je također zadovoljna, znači, našim vinima i puno nam znači da se prezentujemo ne samo, znači, u Srbiji, nego i u regionu, pa je ovo odlična prilika da naše vino predstavimo i publici iz regiona. Pozitivna energija vinskih vibracija, atraktivan prateći program i renomirani izlagači već deceniju su zaštitni znak festivala Super Vine, koji na originalan način spaja šarm Jadrana i vinski glamur. Proizvođači izlaze sa najnovijim izdanjima vina i gdje kroz razgovor sa krajnjim konzumentima, sa ljudima koji vole vino, razmenjuju iskustva i govore šta treba da se unaprijedi, šta treba da bude bolje ili daju pozitivne ocjene za to što je predstavljeno večeras. Ovo nam je nova lokacija na Svjetljoniku koji se nalazi u sastavu Lušice Beja i vrlo smo iznenađeni i sretni što smo sad ovdje i nadam se da ćemo narednih 10 godina također da se pojavljujemo ovdje svake godine u ovom nekom terminu. Imamo super uslove, Lušica Bej nas je super dočekao, svi ljudi tu i naši izlagači i redovni gosti su zadovoljni i nadam se da će tako da bude i u narednom periodu. Pored sjajnih plaža, interaktivnog kalendara događaja, ekskluzivna lokacija koju nudi svojim posjetiocima, u Luštici posebnu pažnju posvećuju prezentaciji svega onoga što je crnogorski identitet i kultura. Luštica Bej je zasigurno sa Super Vajnom izgradila kredibilitet tokom svih ovih godina. Mogu reći, i Luštica i Super Vajn slave ove godine 11 godina postojanja i sjajna sinergija, apsolutno novi pogled na horizont, nova lokacija, tako da vjerujem da interesantna destinacija i decenija pred nama. Kao što ste i sami rekli, zaista puno gostiju još uvijek i pristiže, tako da vjerujem da će i po posjećenosti ove događaje razbiti statistiku od prethodnih godina. Ne preostaje nam ništa drugo da dodamo, osim vidimo se i sljedeće godine na Super Vajnu na Luštici. Vratimo se na nedavno dešavanje u glavnom gradu. Sead Kreševljaković, priznati producent i režiser iz Bosne i Hercegovine, koji se ovim poslovima bavi duže od 3 decenije, na poziv organizatora Underhill festivala, da kao prijatelj prisustvuje 15. jubilarnom izdanju u Podgorici, ne krije oduševljenje kako organizacijom, publikom, tako i bogatim programom. Boravak u glavnom gradu naša Sanja Marković iskoristila je da porazgovara sa ovim svestranim umjetnikom koji se nekada bavio i našom profesijom novinarstva. Mnogo mi je drago što smo se i ove godine družili sa njim, koji je zapravo i prije svega prijatelj festivala Underhill. Dakle, Sead Kreševljaković, ja vjerujem da je on po nekim nezvaničnim informacijama koje sam dobila prezadovoljen ovogodišnjim festivalom, mada evo iz prve ruke ćemo čuti informacije od njega. Poštovanje, kako ste? Evo, svega nekoliko, možda pola sat vremena nas dili od vašeg puta za Bosnu i Hercegovinu. Nosim divne utiske. To što se tiče Underhilla, ono što prije svega želim spomenuti da se radi o 15. festivalu, a na ovim prostorima nešto što je 15 godina trajemo, u ovo vrijeme dokazuje sigurno neku veliku upornost ljudi koji to organiziraju i razumijevanje ljudi koji to podržavaju, jer mislim da Underhill spada među uz Zagreb Docs, Bell Docs, AJB Doc, Prizren, Doku Fest Prizren, mislim da Underhill spada u jednu od ovih kulturnih, novih, savremenih baština
regiona. Zaista je nikada sadržajniji bio ovogodišnji festival i evo, s obzirom da ste vi ispratili kompletan program, šta vas je posebno, da kažem, fasciniralo? Čime ste posebno oduševljeni i kakve zapravo utiske upravo sa tih nekih večeri kojima ste prisustvovali nosite? Kao prvo, ta atmosfera, publika, to je jedinstven doživljaj na otvorenom. To što se tiče filmova, obzirom da i Al Jazeera Balkans ima festival dokumentarnog filma, mogu reći da smo se prekopili na nekog mjesta i mislim da se radi o filmovama, recimo filmovi koji su otvorili i zatvorili ovogodišnji Underhill, mislim da su sami vrh ovogodišnje produkcije, generalno palestinski film No Other Land i neka nova divljina koju je zatvorio. Također, nažalost, nisam uspio vidjeti ove puno iz regionalnog programa. Drago mi je da je bilo pet crnogorskih filmova, što govori da postoji ta interakcija festivala i produkcije, što je jako bitno. Da li eventualno vi imate plan da sljedeće godine nas možda iznenadite ne samo vašim prisustvom i podrškom, već možda i nekim vašim filmom? Pa nadam se da će biti, u svakom slučaju ono što je bitno za festivale, to je da siguran sam da bilo ko na svijetu koga pozove Underhill festival da bi bio sretan i ponosan da se u takvom programu nađe njegov film. Evo, ako ja ću da prokomentarišem malo i profesiju prvenstveno, znači kada ste se tokom tinejdžerskih dana bavili novinarstvom, je li vam to nedostaje danas? Ni najmanje. Znači, ne biste zamijenili rediteljstvo i sve što ide uz to sa mikrofonom? Ne bih, mislim, to je bilo davno, više se skoro i ne sjećam toga, ali stvarno mi je drago da imam, da, mislim, nekako ko Boži dar baviti se dokumentarnim filmom i to ono, raditi na nekoj TV kući gdje se to može raditi bez dodatnog entuzijazma. Mislim da je dokumentarni film i ta vrsta produkcije nešto što stvarno čini nešto s čim se ništa ne može porediti. Evo, ako kada ste već spomenuli filmove, ja moram da prokomentarišem iz 2002. koji je, dakle, da tiče se Sarajeva, koji je zaista pogledao praktično čitav svijet. Koliko vam to imponuje? Nije da mi sad imponuje, a drago mi je da smo uradili jedan film koji je za to vrijeme prije mobilnih telefona, obzirom da je to bio taj period rata u Sarajevu, to je kraj tog analognog i prelazak u digitalno doba. Drago mi je da smo uspjeli sastaviti film od snimaka obični ljudi koji su imali u to vrijeme video kamere i napraviti neku priču iz perspektive rata, odnosno opsade Sarajeva, iz te perspektive običnih građana. Mnogo vam hvala na razgovoru, srećan put za Sarajevo i eto, družimo se, vjerujem, uskoro. I u Podgorci i u Sarajevo. Hvala najljepše. Zbog reputacije i odjeka koji je vremenom poprimila, sportska manifestacija Trofej Podgorice smatra se podgoričkim mundijalom. Zdravo rivalstvo, otpor vrelini podgoričkog ljeta, a uz sve to i kompletna i krajnja humana namjena. Ove godine su učinile da prijave budu popunjene u rekordnom roku. Podsjetimo da je prošlogodišnji trofej Podgorice zaslužan za rekonstrukciju terena ispred Dječjeg doma Mladost u Bijeloj. Ovogodišnja saga kreće 17. jula. To je i povod za razgovor sa idejnim tvorcem Miloš Antić u ime organizatora i sekretarijata za sport glavnog grada. Miloše, dobrodošli kod nas. Hvala puno na pozivu. U toku je, jel tako, Euroliga u fudbalu. Hoće li to omesti malo takmičare ove godine? Jer je napravljeno tačno tako da kad se završi Evropsko prvenstvo, nastavljamo taj, kako ste rekli, podgorički mundijal gore na stadionu malih sportova. Dakle, morao se ovaj faktor uzeti u obzir, jel tako? Pa, otprilike, svi to pratimo negdje, svi to onako iščekujemo 4 godine svake četvrte Evropsko prvenstvo, pa onda ide ono na 2 svetsku. Odnosno i oni na svake 4 godine, svake druge imamo veliki događaj. Ovo smo odlučili da sačekamo. Prošle godine krenulo 16. avgusta, trofej Podgorice ove 17. Tako da nije došlo do nekog pretjeranog pomjeranja u suštini. Naveli ste da su prijave, i moglo se i vidjeti po dinamici objava, zatvorene, to jest popunjene u rekordnom roku. Koji je to rekordni rok?
To je rekordni rok, manje od 48 sati, gdje smo mi jednostavno morali na taj način da reagujemo, da zatvorimo prijave iz prostog razloga što ne bismo bili u mogućnosti da na kvalitetan način organizujemo sami sistem takmičenja. Htjeli smo 48 ekipa kao i prethodne godine, izašli u susret i određenim ekipama koje su se javile. Nakon tog roka kad smo zatvorili prijave i došli u situaciju da imamo 64, znači kostur, jedan onako takmičenje koje iziskuje izuzetno kompleksnu organizaciju, iziskuje napore, ali 16 grupa po 4 ekipe, dvije najbolje prolaze dalje, kreće na nokaut fazi i onako čeka nas baš onako paklen zadatak i posao. Šta možete da procijenite negdje u kojoj mjeri se ljudi vraćaju u turniru kao učesnici? Da li ima poznatih lica, poznatih ekipa ili varijanti drugačijih u odnosu na prethodnu godinu, ali da se ljudi naprosto vraćaju stadionu malih sportova i ovoj humanitarnoj priči? To je neki cilj bio kad smo kretali u kompletan ovaj projekat, da se ljudi vrate životu na stadionu malih sportova, da se posjetimo nekadašnjih vremena kada je to bio jedan od najboljih turnira u staroj Jugoslaviji, tako kažu i starije neke generacije, da i njih vežemo opet za taj teren, pa kad vidimo da oni dolaze, da sve generacije gore dolaze, provode kvalitetno vrijeme, gledaju futbal, uživaju gore na 40 stepeni u tom periodu u Podgorici, onda znamo da smo negdje napravili neku kvalitetnu stvar. 32 ekipe prve godine, 48 druge, 64 ove, znači idemo onako plus svake godine veći broj ekipa, tako da u suštini vidjet ćemo što će biti naredne godine, da se čekamo da se ova završi onako na kvalitetan način, da sve to organizacijno prođe kako treba, da pobjedi onaj koji to apsolutno zasluži na terenu i da još jednom, kao što ste pomenuli, ovu humanitarnu akciju napravimo onako kvalitetno kao što smo i prethodnih godina. Očigledno je da je interesovanje, to je neupitno, raste iz godine u godinu. Šta nam možete reći s obzirom da ste vi i idejni tvorac i s druge strane predstavnik resornog sekretarijata u okviru glavnog grada? Da li ostale institucije i privredna društva, organizacije pokazuju neku inicijativu da se pridruže, da daju svoj doprinos? Pa dobro, ima. Funkcionišemo u suštini tu svi kao jedan kvalitetan tim, da kažem, u saradnju sa preduzećima, konkretno sportskim objektima koji su vlasnici tog terena, gore na stadionu malih sportova, koji upravljaju njime. Ostale službe gradske koje će se apsolutno potruditi da sve to gore onako bude reprezentativno, da izgleda kako treba. I tu smo svi kao neki tim. Javlja se i sve više društveno odgovornih kompanija, sponzora koji prepoznaju svoj interes u svemu tome. Kada znamo da je to jedan program koji traje 4 i 5 sati u svake noći praktično tokom ljeta, kada znamo da se tu okupi pa po nekoj slobodnoj proceni između 30 i 35 hiljada ljudi u tom periodu jednog mjeseca kako prođe. Frekvencija je naprosto takva. Tako je, apsolutno. I oni pronalaze neki interes i nama je to onako predstavlja veliko zadovoljstvo jer, kažem, opet siguran sam da i to pokazuje da smo negdje organizacijono podigli ljestvicu i napravili jedan kvalitetan turnir i kvalitetan događaj gore. Svakako je podstrek i mladoj publici, možda nekim kategorijama mlađim koje su sad aktivne po pitanju rekreativnog fudbala. Mislim da ste mi rekli prošle i pretprošle godine da je među učesnicima znalo da bude i fudbalskih veterana. Da li se taj trend nastavio? Tako je, apsolutno. Ima ih i onih koji su, da kažem, 50 plus godina. Imali smo prošle godine 68 godina gospodina Šekularca kao najstarijeg našeg učesnika turnira. Tako da u suštini zastupljene su sve generacije. Čini mi se da smo malo izgubili onih generacija s obzirom na taj teren. Jedan dugi niz godina nije služio apsolutno svrsi prije renoviranja 2019. ili 2020. godine. Da jedno 20. godina smo izgubili određene generacije koje uopšte igraju fudbal, tako da pokušavamo i njih da vratimo i sigurno sad ćemo u tome uspjeti. Što je negdje cilj da moj sin, njegova generacija, to su klinci od 10 godina koji se podižu gore od prilike, da njih natjeramo sutra kad napune 18, da prijavljuju ekipu, da se igraju gore, da provode gore kvalitetno vrijeme i da taj turnir živi godinama koje dolaze. Ono što čini, mogu reći, slobodno srž turnira jeste ta humanitarna misija. Ja sam i u najavi rekla, evo da podsjetim, s obzirom da je vrlo važna i korisna informacija da ste vi od prošlogodišnjih sredstava rekonstruisali, to jest uložili ste ta sredstva u rekonstrukciju terena koji se nalazi ispred Dječjeg doma Mladost u Bijeloj. Je li teško, Miloše, izabrati tog
ciljnog korisnika i onoga ko će zapravo biti obradovan? Jeste teško, ali kad se sve negdje završi, kako se završilo i prethodne godine, napomenuću da smo prve godine uputili ta sredstva dječjoj kući koja tek treba da se izgradi u Podgorici, siguran sam da će biti kvalitetno i ona utrošena na pravi način, pa druge godine za rekonstrukciju tog dvorišta, odnosno terena u dvorištu doma Mladost u Biloj, kad vidite sve te emocije dolje, kad vidite koliko to znači štićenicima doma i svima njima koji provode vrijeme tamo, onda je jasno da napravimo pravi potez. Ove godine imamo mnogo više. S obzirom da se prijavilo 64 ekipe, pa kada to puta 150 eura koliko je bila kotizacija, dolazimo do neke cifre od 9.450 eura i usmjerit ćemo ih na dvije organizacije. Jednu smo već odlučili, druga je još u nekim pregovorima. Jedna je nevladina organizacija Ljubičasti i prijatelji, bave se borbom protiv epilepsije, odnosno usmjeravanjem, edukacijom, kako reagovati i na koji način. Siguran sam da ćemo i tu imati jednu kvalitetnu priču i da će taj novac otići onako u prave ruke, što se kaže, i za prave potrebe. Miloše, srećno i hvala na ovom razgovoru. Eto, svakako pozivamo publiku Podgoričku, ima nas koji ćemo biti tokom jula ovdje u Podgorici i oni koji još nisu pošli na svoje odmore da daju podršku sa tribina na stadionu malih sportova. Tako je, apsolutno hvala vama na pozivu i naravno poziv svima da dođu, učestvuju, budu gore i isprate. Siguran sam da ih očekuje jedno kvalitetno provedeno vrijeme. Biće dinamično svakako. Hvala. Avanturistički vikend je i za svih ljubitelja off-road vožnje, jer je održana međunarodna GPIADA Podgorica Off-road Summer Race 2024. Akcenat je stavljen na zaštitu životne sredine, a veliku podršku organizatorima pružile su lokalne turističke organizacije. Nakon samog okupljanja i prijave učesnika uslijedio je polazak ovog neobičnog karavana obodom Skadarskog jezera dugog 20 km, gdje se došlo do takozvane rupe na Odžinom polju, gdje su se takmičari oprobali na jako zahtjevnom poligonu. Prije same trke, svim učesnicima sa važnim porukama su se obratili i organizatori. U tri kategorije. To su Soft 1, Soft 2 i Soft 3. Soft 1 kategorija obuhvata vozila do 2000 kubika, Soft 2 od 2000 do 3000 kubnih centimetara zapremine motora i Soft 3 preko 3000 kubika. Takmičari, to jest njihova vozila, moraju da zadovoljavaju sljedeća pravila. Dakle, guma ne smije da pređe prečnik preko 35 inča, što je blizu 90 cm, zatim sva vozila moraju da budu opremljena vitlom, takmičari moraju da nose kacige. Uživamo da se družimo danas, da nam pomognete da ovo sprovedemo u djelo kako valja i treba, da pazimo prirodu, da nam ne ispadaju boce iz auta. Koliko su ovakvi događaji puni adrenalina zapravo važni za razvoj aktivnog turizma na teritoriji Podgorice i Zete, potvrđuju i direktori lokalnih turističkih organizacija. Želimo da pokažemo da i Podgorica i Zeta imaju šta da ponude za vlasnike snažnih četvorotočkaša, za ljubitelje off-roada i jeep rallya. Skadarsko jezero, Plavnica i Ćemovsko polje su samo neki od bisera turističke ponude, ne samo Podgorice i Zete, već i cijele Crne Gore. S obzirom da je turistička organizacija opštine Zeta od skoro osnovana, mi smo izašli, da kažem, u susret ovoj manifestaciji, podržali ih i nadam se da ćemo od sljedeće godine biti još bolji i sa mnogo više učešća u ovoj organizaciji od strane nas, naravno. Nakon uspješno organizovanog prvog dana manifestacije, off-road Podgorička trka se nastavila i juče u nedjelju, kada je na Ćemovskom polju održana spektakularna trka automobila brzinaca.
Da li se ovo život zove? Nova je pjesma crnogorskog muzičara Ivana Bjekovića za koju je uradio i animirani spot. Riječ je o veoma emotivnoj numeri, refleksiji o životu, ljubavi i prolaznosti vremena, koja obrađuje vjerovatno i mnogima poznato iskustvo i lično preispitivanje zaljubljenog mladića, stvarajući emocionalni univerzum. Da li se ovo život zove? Naziv je nove numere kojom nas je obradovao Ivan Bjeković i zaista jedna motivaciona pjesma u kojoj se praktično svako može pronaći. Ivane, poštovanje, i evo prvim reakcijama svega nekoliko dana nakon objavljivanja, da li si zadovoljen? Prije svega poštovanje vama i vašim gledalcima. Da, radi se o jednoj, rekao bih, sveživotnoj pjesmi, o jednom, ajde da kažem, iskustvu koje pretpostavljam da je svako prošao, o jednoj neuzvraćenoj ljubavi, o pitanjima koja se otvaraju u duši jednog čovjeka, o stvaranju jednog posebnog univerzuma koji pokušava da da odgovore na sve ono što muči jednu neuzvraćenu ljubav. I da, prvobitne reakcije su lijepe, dosta je tu komentara da sve to sliči nekoj već postojećoj numeri. Naravno, teško je više istvoriti negdje unikatno djelo u moru produkcije koja je već dostupna svima, kako kroz, da kažem, ljudsko stvaralaštvo, tako i AI inteligencije koja olakšava mnogo, mnogo ljudima posao, ali zadovoljstvo u tome što čovjek može još kao živo biće da doprinese tome da jednostavno živi, da postoji i da stvara. Ali ti si upravo kroz ovu pjesmu negdje nagovijestio kako ćeš zapravo preživjeti bez one tvoje boljene, kako nastaviti život i dalje. Jel si dao odgovor? Pa u pjesmi zapravo ostaje neodgovoreno to pitanje. Vjerovatno će svako od slušalaca ko pokušava da nađe odgovor u tome dati svoj lični pečat i odgovor na kraju. Ja baš ne mogu reći da sam u tom fazonu životnom, naročito posle događaja koji su se nedavno zbili, tako da ostavljam drugima koji možda još prolaze ovo ili jednostavno neko sjećanje na sve ono što su prošli u životu da vide kako to već izgleda. Ali kao pravi profesionalac ti zapravo znaš koje teme najbolje prolaze i gdje se ljudi najbolje tako saosjećaju. Ne postoji izbor teme koja će biti za jednu pjesmu konkretno, naročito ni za ovu, to nije postojalo, već kao i svaki put do sada, spontano je nastala pjesma uz već napisan tekst, reakciju moju na počeve riječi i da, ponovo smo dobili jedan proizvod koji nadam se da će kao i dosadašnji da prione za uši ljudi. Svi smo negdje očekivali te ljubavne scene, dakle par, ali ti si ipak opredijelio za animaciju, jel tako? Jel to negdje tvoja želja bila? Pa da, želja je zapravo da se napravi neka promjena, jednostavno da ne postane sve jedno lično i tragajući za svim tim rješenjima, baš kao što sam pomenuo, da li kroz AI video ili kroz neku drugu varijantu, došao sam do toga, ajde da kažem, slučajnog rješenja u vidu animiranog spota koji me dosta podsjeća na djetinjstvo i negdje prvu moju spoznaju kako su nastajali animirani crtani filmovi. Dosta je ovaj spot sliči toj varijanti i čim sam vidio mogućnost da takav jedan proizvod bude dio moje muzike, ostvario sam saradnju sa Fahidom Kabirom iz Bangladeša, eto čak dalekoga, koji je stvorio jedno zaista lijepo djelo koje vjerujem da će ostaviti trag u istoriji muzičkoj. Da, evo kada si već pomenuo te saradnje, dakle riječ je o domaćim ili tako saradnicima, ali regionalnim, internacionalnim zapravo. Više internacionalno nego regionalno, tako je. Ekipa naravno ista, od ovih domaćih igrača. Muziku potpisujem ja, tekst Siniša Bjeković, aranžman Mihailo Radonjić. Prateće vokale pripomogla Renata Perazić, dok je za bubnjevima, eto i to još jedno internacionalno iskustvo i saradnja, za bubnjevima je posao odradio Glenn Wellman, koji inače porijeklo vodi iz Južne Afrike, a trenutno živi i radi u Ujedinjenom Kraljevstvu. Hvala na razgovoru i u nastavku slušamo novi singl, Da li se ovo život zove. Hvala i vama i vidimo se, nadam se, uskoro. Moje snove.
U cijeloj Crnoj Gori ona je rado viđena gošća, naročito na Primorju, gdje nastupa gotovo svake sezone. Nataša Behvalac je otvorila prvi Hyatt Summer Stage u organizaciji hotela Hyatt Regency Resort. Ovom prilikom je sa nama podijelila novitet da paralelno sa nastupima vrijedno radi na novom studijskom albumu. Hotel Hyatt Regency Resort otvorio je proteklog vikenda ljetni stage na kojem će nastupiti neke od najljepših dama sa javne scene. Čast da započne niz ovih spektakularnih muzičkih događaja pripala je novosadskoj barbici Nataši Behvalac, koja ne krije da se Hyattu uvijek radoje i kada je riječ o porodičnim putovanjima. Pa ovo je moje omiljeno mjesto zaista u Kotoru, u Crnoj Gori i uvijek se ovdje osjećam baš domaće, ne kao gost. Stvarno čast je moja i imam veliku zahvalnost što sam u tako divnom društvu, ali i veliku odgovornost što sam baš na otvaranju, baš prveče. Natašinih takozvanih 5 minuta traje kroz njenu cijelu karijeru, a reklo bi se da su sve pjesme evergreen hitovi od kojih naročito zaigra srce ženskoj publici. Njena posebna inspiracija i jesu žene, ali i publika u širem smislu, što je još od prvog javnog pojavljivanja bila njena želja. Budući da sam prvih nekoliko godina bila izvođač kog su gledali, i onda je bilo potrebno vrijeme da moje pjesme počnu da slušaju žene, jer zapravo ja i pevam pesme za žensku. A kada već pravimo retrospektivu i to u Boki Kotorskoj, nismo mogli da se ne prisjetimo festivala Sunčane skale i pjesme Lažime, koja je i dan danas veliki hit. Gdje je sve počelo davne 2000. godine, Crna Gora joj je očigledno talična. Nekako mi je i tim bio taličan i sve nekako čini mi se da se desilo preko noći. Zaširio je auditorijum, a kada smo moja porodica i ja u pitanju, mnogo godina prije toga se radilo da bi to prvo veče izgledalo tako spektakularno. Behvalčeve u posljednje vrijeme nema mnogo u medijima. Razlog takvoj ilegali svakako jeste novi studijski album na kom vrijedno radi, a na kojem će se naći po neki duet. Njeni obožavatelji sa nestrpljenjem očekuju datum objavljivanja. Na albumu radim stvarno dugo i mislim da će se to čuti. Ne volim da o muzici pričam, volim da stvarno je svako doživi na svoj način, jer to u tome jeste sva čar. Nastup Nataše Behvalac je samo jedan od događaja koji će obilježiti ljeto u Hyatt Regency Resortu. Hyatt Summer Stage će tokom jula i avgusta biti podijeljen na Sea Stage i na Lighthouse Stage. Za nešto malo manje od mjesec dana očekujemo i prelepu sa magičnim glasom Ninu Badrić 17. jula. Već u avgustu nam dolazi Karima Takari. Opet svi mi koji smo bili prošle godine na koncertu Karima Takarija znamo kako je atmosfera bila i koliko su nas u stvari te neke note vratile i neko lepo vreme koje je iza nas. 7. septembra i zatvaramo Hyatt Summer Stage. Gošćom iznenađenja, evo neću ništa otkriti, osim da je u pitanju jedna divna, plava dama svjetskog glasa. Kada je riječ o Lighthouse Stage-u, datumi u julu i avgustu su rezervisani za Lenu Kovačević, Marijanu Zlopašu, Džejlu Ramović i Tijanu Bogićević. Uvaženi gledalci, hvala što ste bili dio 60 minuta. Družimo se i sutra od 17 časova. U nastavku programa je ekskluziv. Doviđenja.